Eslamu alaikum i dobro večer. Gledate vijesti. Kantonalnoj bolnici Zenica uručena donacija zaštitne opreme. Održano predavanje o problemima osoba sa invaliditetom tokom pandemije koronavirusa. Potpisani ugovori za zimsko održavanje puteva. 5 miliona eura pomoći privrednicima u BiH. Predstavnici NATO štaba i američke ambasade u Sarajevu uručili su kantonalnoj bolnici Zenica donaciju u zaštitnoj medicinskoj opremi za potrebe zdravstvenih radnika ove ustanove. Radi se o dijelu donacije NATO štaba i američke ambasade koju su Ministarstvo zdravstva i Zavod zdravstvenog osiguranja Zeničko-Dobojskog kantona većim dijelom već distribuisali ostalim zdravstvenim ustanovama u ovom kantonu, a prema kriterijima i prioritetima koje je definisao krizni štab Zeničko-Dobojskog kantona. Ja koristim priliku svakako da se našim dokazanim prijateljima zahvalim još jednom i do sada su u proteklom periodu uvijek pokazivali da u momentima kada nam je bilo najteže da su bili uvijek tu. Drago mi da su danas opet ovdje sa nama i nadam se da ćemo naše dobre odnose i prijateljsku saradnju i dalje unapređivati na zadovoljstvo svih nas. Danas tu sa našim partnerom iz NATO i sa našim timom iz Američke ambasade surađujemo u bolnici u Zenici tu, a ne samo u Zenici nego radimo po čitavoj Bosni i Hercegovini. Direktor kantonalne bolnice Zenica Rasim Skomorac rekao je da se radi o izuzetno kvalitetnoj zaštitnoj opremi koja će dobro doći za zaštitu zdravstvenog osoblja, što je prioritet u vremenu pandemije. Dodao je da je stanje u kantonalnoj bolnici Zenica nešto povoljnije nego prethodni mjesec. Trenutno je hospitalizirano 86 oboljelih od koronavirusa, a značajno je manji broj oboljelih zdravstvenih radnika. Povodom 3. decembra Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, danas je u Zenici, u organizaciji udruženja Dlan upriličeno predavanje na temu kako se osobe sa invaliditetom nose sa koronavirusom. Predavanje su održali predstavnici Instituta za zdravlje i sigurnost hrane Zenica i Centra za mentalno zdravlje. Unatoč aktuelnoj situaciji izazvanoj pandemijom koronavirusa, Udruženje Dlan Zenica i ove godine je organizovalo određene aktivnosti povodom 3. decembra Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom. Jedna od aktivnosti je i današnje predavanje koje su održali predstavnici Instituta za zdravlje i sigurnost hrane i Centra za mentalno zdravlje na temu kako se osobe sa invaliditetom nose sa COVID-19. Poteškoće generalno bez pandemije postoje, samo što je za vrijeme pandemije koronavirusa sve to nekako izraženo u smislu da zbog sigurnosti osobe sa invaliditetom moraju da budu izolovane i sad je to nekako još intenzivnije nego prije. Teško pada i nama koji imamo manje poteškoće kamoli onima koji provode više vremena kući. Pokušavamo da svakodnevno komuniciramo sa osobama s invaliditetom i onim koji se nalaze trenutno u domovima, koji ne mogu da se kreću ili su u staci, da na neki način se zaštite pa su u domovima. Mi evo pokušavamo gdje možemo lično da komuniciramo s njima, naravno uz te sve epidemiološke mjere gdje ne možemo, onda elektronski. Prema riječima Dedića, osobama sa invaliditetom potrebna je značajnija podrška nadležnih institucija u rješavanju njihovih svakodnevnih problema. I institucije zjedo kantona nisu nešto, Bog zna, se pokazale prema udruženju, prema servis centru koji zaista pokušava da pomogne tim osobama, a što se tiče financija, mi financije zaista samo, znači, kroz projekte, to su neke 2-3 hiljade što u toku godine dobijete, koje morate kroz određeni projekat provesti. Međutim, ja se nadam, evo, u ovom stanju kakvom se nalazimo, da će i te institucije dati podršku. U povodu 3. decembra Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom, Udruženje Dlan Zenica sutra će upriličiti i svečanu akademiju. Na osnovu ugovora potpisanog sa Zavodom za izgradnju i planiranje općine Kakanje, zimsko održavanje puteva na području Kaknja vršit će preduzeća Trgošped, Megatravel i Vodokom. Preduzeće Trgošped vrši zimsko održavanje lokalnih i nerazvrstanih pravaca. Kakanje, Bijele vode, Kučići, Konđilo, Podborje, Kamenolom Trgošped, Konđilo, Raskrsnica, Stari dom, autobuska stanica Brnjic, Postojan, Hrastovac, Haljinići, Veliki Trnovci, Čačići, Slapnica, Donji Kakanj, Osnovna škola Ahmed Muradbegović, Donji
Donji Kakanje te cestovni pravac Kakanje Tršće Ponijeri. Preduzeće Mega Travel Kakanje vrši održavanje putnih pravaca raskrsnica za Zagrađe, Zagrađe Halinovići, raskrsnica za Semetiš, Semetiš te Ivnica Vukanovići. Javno preduzeće Vodokom Kakanje vrši održavanje gradskih ulica, prigradskih cesta te putnih pravaca Kakanje Dumanac Desetnik, Brežani Bištrani te Bjelovići Ričica. Održavanje ostalih putnih pravaca koji nisu sastavni dio ugovora o redovnom održavanju vršit će se kroz naknadno angažovanje mehanizacije, a u skladu sa potrebama. U okviru bilateralne razvojne saradnje između Bosne i Hercegovine i Njemačke, Njemačka je izdvojila dodatna financijska sredstva od 5 miliona eura za ublažavanje negativnih posljedica pandemije izazvane virusom COVID-19. Sredstva su namijenjena privatnim, malim i srednjim preduzećima iz svih privrednih grana kako bi se savladale posljedice pandemije koje utiču na poslovanje. U te svrhe dodjeljuju se beskamatni i besplatni zajmovi u visini od 25.000 eura koji će biti dostupni preko mikrokreditnih organizacija. Tokom protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini nadležnim institucijama prijavljena su 1293 nova slučaja zaraze koronavirusom, od čega 896 u Federaciji Bosne i Hercegovine, a 349 u Republici Srpskoj. Prijavljeno je 46 smrtnih slučajeva od posljedica zaraze koronavirusom. Do sad je testirano ukupno 281.787 uzoraka, a koronavirus je potvrđen kod 57.804 osobe. U Srbiji su u osnovnim i srednjim školama virusom korona zaražena 4.472 učenika i 4.046 zaposlenih. U osnovnim školama zaražen je 2.321 učenik, dok je u srednjim školama zaražen 2.151 učenik. U Srbiji su od ponedjeljka svi učenici, osim osnovaca od 1. do 4. razreda, prešli na online nastavu. Ljudi koji žive u oblastima gdje je rasprostranjen virus korona treba da uvijek nose maske u prodavnicama, na radnim mjestima i školama u kojima nije adekvatna ventilacija, saopštila je Svjetska zdravstvena organizacija. U saopštenju se navodi da ukoliko ljudi ne mogu da održe fizičko rastojanje od najmanje metar u zatvorenom prostoru, uključujući djecu i učenike starije od 12 godina, treba da nose maske iako su te prostorije dobro provjetrene. Maske treba nositi i napolju ukoliko ne može da se održi fizička distanca. U vijestima toliko. Hvala na pažnji i želimo vam ugodan ostatak večeri.